Od završetka mjeseca Ramazana Mešihat islamske zajednice u Srbiji podijelio je gotovo 15 tona mesa ugroženima, posebno ugroženim džematima od Kraljeva do Subotice i brojnim drugim ustanovama od bolnica, domova zdravlja, zatvora i drugih. 15 tona, govorimo kravlje, goveđeg mesa smo podijelili, što vi znate koja je cijena. Kad bi to uzeli da putamo, to su na desetine hiljada eura donacije. I naši vjernici su to prepoznali i hvala Allahu, iz godine u godinu kurbanska akcija sve uspješnija. I isto tako kad je zekijat u pitanju, jer su vjernici svjesni da islamska zajednica nije ona koja samo u toku Bajrama podijelili ili možda koja se samo u toku Bajrama brine onim koji su muftačni, već tokom cijele godine nikog nikada nismo vratili koje god došao ili koje god bio u potrebi. Kad je kurban u pitanju, samo Hajrat sprema najmanje 600.000 obroka u vakufskim kuhinjama na godišnjem nivou. Čovjek mora da brine o svojim ibadetima i kurban nije samo nešto formalno da to zakoljem, da se priča kako sam ja to žrtvovao. Žrtvovao se za ovaj kurban Bajram, primio žrtvu uzvišenom Allahu dželešanu, već je kurban ibade sa kojima se mi približavamo uzvišenom Allahu dželešanu, i zato je Allahu poslanik seleme nama prijeti da onaj ko bude u mogućnosti da prinese žrtvu, da prinese kurban uzvišenom Allahu dželešanu, da zakolje taj svoj kurban, a to ne učini, neka se ne približava našim musalama, to jest našim mjestima gdje ćemo obaviti Bajram namaz. Čovjek pojašnjava, mora povesti računa kad je u pitanju njegov kurban. Iako nije u mogućnosti, islamska zajednica izašla je u susret vjernicima da na ispravan način obave ovu islamsku dužnost.